Ministar zdravlja Severne Makedonije, Venko Filipče, ugostit će ministar zdravlja Srbije Zlatibora Lončara na graničnom prelazu Tabanovci, kako bi preuzeo drugu donaciju od 8000 doza vakcina kompanije Pfizer Biotech. Susret dvojice ministara zakazan je za sredu. Prvi kontingent od 4680 doza iz Srbije stigao je 14. februara. Tada je predsjednik Aleksandar Vučić prilikom posete premijeru Severne Makedonije Zoranu Zajevu uručio vakcine, prenela je agencija MIA. Pfizerovim vakcinama iz Srbije počela je imunizacija u Severnoj Makedoniji, a zdravstveni radnici su prvi dobili vakcine.